Povodom Međunarodnog dana starijih i Svjetskog dana srca u prostorijama Udruženja penzionera danas su održani besplatni pregledi građana. Penzioneri sa područja Čajetinske opštine imali su jedinstvenu priliku mjerenja krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi. Pa kao i prethodnih godina, kao što ste sami rekli, Udruženje penzionera i Dom zdravlja povodom Međunarodnog dana starih organizuje akcije kontrole zdravlja, ono što se ovdje u prostorijama udruženja može uraditi, a to je kontrola nivoa šećera u krvi, kontrola krvnog pritiska i pregled lekara opšte prakse koji daje neke određene savete u slučaju nekih parametara da su mimo granica već ili upućuje na dolazak u dom zdravlja, nadalje kontrola i tako. Odziv penzionera bio je zadovoljavajući jer, kako i sami kažu, daleko je lakše prekontrolisati svoje zdravstveno stanje putem ovih akcija nego to učiniti u domovima zdravlja. Prvo se ne zakazuje, ne čeka se laboratorija, jer da bi izvadili šećer mora da se ide kod doktora da se zakaže, pa da se uzme uput, pa da se ide u laboratoriju, ovdje dođete, sve na gotovo. I da se plaća, nije to skupo za zdravlja, ali džabe. Je li vam lakše doći na ovakvu akciju ili u domu zdravlja da čekate? Pa lakše je ovdje nisam preko puta. Uvijek dolazim na merenje pritiska i krvnih sudova i to je valja nam to za penzionere naše Čajetine. Pored kontrole krvnog pritiska i šećera u krvi, građani su imali priliku da od ljubaznog medicinskog osoblja dobiju i savjete vezane za očuvanje zdravlja. U narednom periodu Udruženje penzionera ima u planu da uz pomoć doktora iz Doma zdravlja Čajetina ili iz specijalne bolnice Čigota organizuje predavanja za svoje članove na temu bolesti srca, dijabetesa i drugih bolesti.